Visoka tehnička škola strukovnih studija učestvuje u Evropskoj noći istraživača već 10 godina i kao učesnik i kao suorganizator za ovaj deo Vojvodine. Svakog poslednjeg petka u septembru širom Evrope održava se manifestacija čiji je glavni cilj popularizacija nauke i njeno približavanje deci koje pohađaju osnovne i srednje škole. Prvenstveno je program zamišljen tako da se obrati mlađoj populaciji, osnovnoškolcima i srednjoškolcima, međutim, poslednjih godina smo svedoci da sve veći broj i najmlađe populacije biva zainteresovana za ovaj događaj, ali ne samo najmlađe, nego i one malo starije, znači studentske populacije, a i nešto, da ne kažem starih, ali iskusnijih građana našeg grada i okoline. I veoma nam je drago što je manifestacija svake godine sve više posećena. Slogan ovogodišnje Evropske noći istraživača je ozeleni naukom, a fokus je stavljen na istraživanje, igru i digitalizaciju u edukaciji sa naglaskom na ekologiju. Ove godine će Noć istraživača u našem gradu okupiti 120 učesnika iz osnovnih i srednjih škola, jednu visokoškolsku ustanovu, IT kompanije, gradski muzej i udruženja građana, koji će kroz radionice, predavanja i prezentacije pokušati da zainteresuju najmlađe za nauku. Tu se pokušava kroz niz radionica, predavanja koje će biti interaktivne, da se motivišu mladi da shvate da koliko je bitna nauka da se primeni u očuvanju naše životne sredine. Tako da ćemo imati 120 učesnika, tu mislim znači i na mentore, i na đake, i na studente, i na profesore. Članica gradskog veća zadužena za oblast obrazovanja i kulture Milanka Kostić istakla je da Evropska noć istraživača pruža mogućnost istraživačima da se međusobno upoznaju, da razmene iskustva, ali i da se predstave široj publici. Za naš grad ova manifestacija je izuzetno značajna i važna, jer ona okuplja veliki broj mladih, dakle kako iz osnovnih, tako i srednjih škola, ali i studenata, koji će svojim inovacijama i zanimljivim eksperimentima pokazati da je moguće baviti se naukom na jedan vrlo interesantan i zabavan način. Evropska noć istraživača održava se u petak od 16 do 22 časa u sali Tehničke škole Ivan Sarić, a detaljan program dostupan je na Facebook stranici Evropske noći istraživača Subotica kao i na internet stranici ove manifestacije. Ulaz na manifestaciju je besplatan, a organizatori apeluju na sve posetioce da se pridržavaju svih važećih epidemioloških mera.